kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem dalje u hadisu, i postoji Lejletul Kadr u tome mjesecu, koja je vrednija 1000 mjeseci, naravno drugi mjeseci koji nema Lejletul Kadr, i onaj koji bude lišen dobra te noći, zaista je on lišen svakoga dobra. I Resulu sallallahu alejhi ve sellem je bilo dato znanje Lejletul Kadra. I ko je bio razlog povod da se to znanje uzdigne? Mi. Sledbenci drugog, znači, Resul sallallahu alejhi ve sellem prepirka, tako, diskusija, ovo, i kaže, Resul sallallahu alejhi ve sellem, dato mi je bilo znanje Lejletul Kadra, ali mi je uzdignuto. Ali opet kaže islamski učenjaci, ima i u tome mudrosti. Zašto što ne zna, sigurno, ne zna se Allahovo najuzvišenije ime. Kada zatražiš, Allah ti da. Ne zna se. Zašto se ne zna Lejletu Kadr? Druga talija. Zašto? Jer hoće Allah te baraka betala da tragaš za Lejletu Kadr. I onda ti kada, ako proširiš malo pa kažeš, aha, prvo u Ramazanu, moje mišljenje po pitanju Lejleta Kadra dano Ramazanu. I sad dok ti nju tražiš Ramazanu, šta? Provešćeš čitav Ramazanu i badet. Ako već malo sužiš, kažeš, haj u zadnjih 10 dana. Pa i tu kad je tražiš, maša i badet. Ako onda je sužiš još na, da sužiš na neparne, i tu tražiš. Ali čak i da u neparni tražiš Lejletul Kadr, ima hajra i beričeta, ako boda proveš. A ovako, kad ti znao koja je jedna noć, dođeš tu noć, odradiš i čitav Ramazan, ti si slobodan. Resul sallallahu alejhi ve sellem, i to treba nama biti praksa. Kada bi dolazili zadnje trećina noći neparne, kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, stegao bi svoj izar. Što ukazuje da se Resul sallallahu alejhi ve sellem pripremao. Opšta mobilizacija u kući. Došlo je zadnji 10 noći u Ramazana, neparne, Lejletul Kadr, tu je nedi, treba da se nađe Lejletul Kadr. Resul sallallahu alejhi ve sellem bi, kaže, klanjao. Onda bi otišao, budio bi svoje žene. Znači, vidite, šeženjstvo, kao što imate ravi džemate, ti to je onaj koristi šeženjstva. Sakupi, ajmo da klanjam. Probudi. Sad je veoma upitno, da li čovjek može da smije otići ženi ili žena čovjeka da ga probudi, kao hajde da klanjamo. Znači, to je sad i to je možda upitno. Resul sallallahu alejhi ve sellem sabere i klanjaju. I onda se odmah ashabi su, čim čuju da poslanik klanja, hoće odmah sa njim klanjati. I Resul sallallahu alejhi ve sellem povećava. Sve što manjka noćiju i ti nepani, Resul sallallahu alejhi ve sellem povećava ibadet. I na kraju kažu da su se pobojali, klanjaju sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem i pobaju se kada je proći na sehur. Niko kod vas, ovo je bila kratke noći, kada je bilo duže noći, klanja puno, kada je pobaju se će proći sehur. Ali hajde ovako, ne mora biti toliko, ne mora na sehur proći, eto, da se moramo sehurti. A daj bar uzmi dva rekiata, uzmi bar 4 rekiata, klanjaj noćnog namaza, probudi svoju soprugu, uzmi to dijete koje malo, uči ga već, jer Allah te barek vetala, možda pogleda tu skupinu i da te upravo, da uđeš u onu kategoriju ljudi koje Allah te barek vetala oslobodio od džehennemske vatre. Allah.